kad te on nadahni da od njega nešto tražiš, znaj da je to znak da hoće to da ti dati. Samo moraš da ustreš. Razmišljaš o tome, na primjer, čovjek, govorim ljudima koji recimo nisu na namazu, ali vide da žive život 20, 25, 30, 50 godina. I vide prolaze im život. I vide da svakodnevno ispraćaju komšije, rođake na dženazu. Vide da dunjaluk ne može konačnu sreću da donese. I počne razmišljati, pa kaže, pa vidi, pa možda bi trebao i ja u džamiju, pa da ja naučim propise neke vjere. Pa možda da naučim i Kur'an, pa da vidim šta mi to Bog u Kur'anu kaže. Počne da razmišlja tako, jer vidi da vrijeme ide. I kad uđeš u takvo razmišljanje, to je znak da te uzvišeni gospodar zove sebe. A kad te Allah nadahne da nešto od njega tražiš, nadahnuo te sa tim samo zato što hoće to da ti podari. Ibrahim a.s. traži od gospodara sina. Rabbi hebli mine salihin. Allahu počasti me da ima čestite potomke. Kao mladić je tu dovu proučio. Znate kad mu Allah dovu primio? Kao dedi starcu od 90 godina subhanali. Nekad ti Allah Đelešanhu ne znači da ti neće podariti, ali gospodar te sa tim što ti ne prima odmah tvoju dovu, još više pojačava tvoju vezu sa njim. Da bi ti još više i ustrajnije Allaha molio. Da bi predaniji bio ibadetu. Da bi još više sebe preispitivo, pa kažeš, pa možda mi Allah ne prima dovu, jer imam nekih malih griha. Više nije pitanje velikih griha, nego nekih malih griha i sitnica. Pa ti i to koriguješ kod sebe. Allah te sa tim približava sebi. Pa ti onda dadne i taj dunjal koji hoćeš. A važnije je što ti dadne ahiret. Kad te Allah nadahni da nešto od njega tražiš, znaj da to hoće da ti podari. Zaista poruka onim ljudima koji ne klanjaju, ljudima koji još uvijek nisu na namazu, svi mi imamo nedostataka. Da grijesi smrdi, niko ne bi mogao pored nekog da sjedi. Znamo mi to svi. Ali Allah te voli pa pokriva, subhanallah. Allah je esetar, onaj koji pokriva. Ne pokriva te Allah samo u grijehu, nego te pokriva gospodar. Čak ne znamo šta jedni od drugima mislimo. Zamislite nekada ljudi koji su zlonamjerni, da mi znamo njihove misle uvijek. Pa ne mogu da opstaneš koliko te mrzi, koliko ti zavidi, koliko te ne podnosi. Allah pokrio to. Da ti lakše bude dunjalkom hoditi, subhanallah. Dakle, namaz je konstanta. Svi imamo grijeh. Čuvajte svoj namaz. Mladići, djevojke, braćo i sestre koji ne klanjate namaz. Stvar je samo u tome da srce svoje probudiš. Da shvatiš srcem svojim da onaj koji ti je sve u životu što imaš dao. I taj dunjalu kojem hrliš i letiš je u vlasti gospodara koji te je zanom na namaz ove. Pet farzova dnevno, pet farzova. Ne moraš na file, ne moraš sunnete. Ne moraš evlija odmah da budeš. Ali minimum ispod kojeg se ne ide pet dnevnih namaza. Pa ako ne možeš u prvi mah da obaviš sve, kaži slomljenog srca pred Allahom. Allahu, ja znam da si ti moj gospodar. Gospodar moj, ti imaš puno robova poput mene. Ali ja nemam gospodara osim tebe. Allahu, daj mi snage. Oprosti mi slabost moju. A malo prije sam kazao, kad te Allah nadahne da tražiš, šta to znači? To znači da hoće da ti podari. Traži od Allaha. Traži da te liši tog harama kojeg činiš. Da te riješi tog društva koje te lomi. Da te udalji od veza koje te sputavaju u životu. Da ti pomogne da budeš na namazu koji je radost oka tvoga. Traži od Allaha to. Da će ti gospodara ko Boga. I zar je moguće kad plemenitog čovjeka nešto pitaš. Ako je imalo plemenit, on ti dadne, pomogne, posudi u najmanju ruku. A zamisli Allaha koji je ekremul ekremin. Od plemenitih najplemenitiji pitaš nešto njega. I ustrajno od njega traži. Zar misliš da će te Allah odbiti, subhanallah. Čuvajte namaz, braćo i sestri. Nemojte da zanoćimo da nismo pet namaza klanjali. Nemojte da se ujutro probudimo, a da ne odlučimo čvrsto pet dnevnih namaza. Život će ti Allah zbog namaza promijeniti. Čuvajte svoje namaze. Čuvajte vezu sa Allahom Dželešanom.